Mi smo projekciju realnog rasta BDP-a za ovu godinu revidirali naviše sa 3,5 na 3,8%, zahvaljujući pre svega povoljnim od očekivanih kretanja u prvoj polovini ove godine. S druge strane, projekciju rasta za 2025. i 2026. godinu zadržali smo nepromenjenim i u tim godinama očekujemo ubrzanje realnog rasta BDP-a na raspon od 4 do 5%. Kada je reč o strukturi rasta i za tekući i za naredne godine, ona je relativno nepromenjena u odnosu na majsku projekciju i posmatrano s proizvodne strane očekujemo da taj rast bude vođen pre svega uslužnim sektorima, većim aktivnošću uslužnim sektorima, čemu će doprinositi i dalje pozitivni trendovi na tržištu rada, to jest rast plata, rast zaposlenosti, koji dovode do većeg raspoloživog dohotka. Pored uslužnih sektora, projektovali smo i nastavak i blago ubrzanje rasta u proizvodnim sektorima, pre svega u građevinarstvu, kao i u prerađivačkoj industriji, gde očekujemo da se nastavi trend proširenja postojećih, aktiviranja novih kapaciteta u skladu sa prilivom investicija. Kada je reč sa rashodne strane, tu bi trebalo taj rast da bude vođen pre svega domaćom tražnjom, a u okviru nje ličnom potrošnjom. Na rast lične potrošnje računali smo pre svega po osnovu većeg realnog raspoloživog dohotka, zbog pomenutog očekivanog rasta, nastavka rasta zarada i zaposlenosti, zatim usporavanje inflacije, kao i nešto blagog popuštanja monetarnih politika od strane Narodne banke Srbije i od strane Evropske centralne banke. Pored lične potrošnje, rastu će doprinositi i bruto investicije u osnovne fondove, gde očekujemo takođe pozitivna kretanja po osnovu očuvanog investicijonog poverenja, zatim povoljnih izgleda rasta naše privrede u tekućoj i u narednom periodu, takođe po osnovu pokazane otpornosti naše na eksterne šokove prethodnih godina, kao i po osnovu realizacije projekata u okviru programa Skok u budućnost Srbije Expo 2027, koja bi trebalo da prinesu i rastu državnih, odnosno javnih investicija.